Naselje Gornja Tuzla uskoro će imati sigurno vodosnabdijevanje bez prekida. To će omogućiti novi cjevovod dug 1,5 km. U potpunosti će biti zamijenjene stare PVC cijevi, zbog kojih je često dolazilo do kvarova. Ovim ćemo otkloniti učestalost kvarova u Gornjoj Tuzli, što znači da će ljudi imati pouzdanije i kvalitetnije vodosnabdijevanje. Radi se o profilu cijevi FI280, tako da zadovoljava potrebe građana mjesne zajednice Gornja Tuzla. Iako je riječ o obimnim radovima, naročito zbog potpune zamjene cjevovoda, Berbić ističe da stanovnici Gornje Tuzle nisu ostajali bez vode tokom radova. U toku izvođenja radova, sem dana kad su vršena upajanja, to su bili prošle sedmice, četvrtak i petak, bila je dnevna obustava, inače u toku izvođenja radova protekli mjesec dana nešto malo jače, nije bilo obustava radova, se radi potpuno novom cjevovodu koji ide po trasi starog, tako da se vrše samo prepajanje. Radovi nakon kojih će Gornja Tuzla imati sigurno vodosnabdijevanje traju već mjesec dana. S obzirom da je ostalo da se zamijeni još oko 300 metara cijevi, sve bi trebalo biti gotovo u narednih 15 dana. A nakon što radovi u Gornjoj Tuzli budu završeni, ubrzanim tempom nastavljaju se na raskrsnici Crveni 7. Danas su radnici vodovoda završili radove na jednoj strani saobraćajnice. Kad bude prvi sloj asfalta bio postavljen, onda će se preusmjeriti saobraćaj sa postojeće saobraćajnice na dio te novo izabrane, tako da mi imamo još dva kraka, jedan prema mesnici Bajera, drugi prema Melainu, a očekujemo da će to intenzivno u nekih 15 dana posla kad se stvore uslovi da zatvorimo. Još jedan od važnijih projekata na kojem će vodovod raditi u ovoj godini je i zamjena novog cjevovoda u Lipnici u dužini od 3 km. Cilj je da i naselja Mramor i Dobrnja budu u sistemu gradskog vodosnabdjevanja.